Javno preduzeće Poslovni centar Kruševac obaveštava sva zainteresovana lica da će se rezervacija tezgi za prodaju poljoprivrednih proizvoda, južnog voća, cveća i prodajnih mesta u mlečnom salonu na Novoj zelenoj pijaci obaviti putem javne licitacije u službenim prostorijama ovog preduzeća, i to 24. maja sa početkom u 9 časova. Licitacija za zakup mesta za prodaju zanatskih proizvoda obaviće se 25. a za zakup magacina 26. maja. Sam postupak javne licitacije sprovešće se u službenim prostorijama na Novoj zelenoj pijaci, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera, tačnije 24. maja u ponedeljak sa početkom u 9 časova sprovešće se javna licitacija za rezervaciju 269 tezgi za prodaju poljoprivredno-prehrambenih proizvoda i javna licitacija za 40 podnih mesta za prodaju poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. 25. maja sa početkom u 9 časova, tačni utorak, sprovešće se javna licitacija za davanje u zakup 20 tezgi za prodaju zanatskih proizvoda i proizvoda domaće radinosti i 26. maja u sredu sa početkom u 9 časova sprovešće se javna licitacija za davanje u zakup 20 magacina. Ono što je jako bitno da spomenem jeste da će ove godine sam postupak licitacije da se odnosi na sedmomesečne ugovore, tačni ugovori o zakupu i rezervaciji, bit će zaključeni za 7 meseci, tačni za vremenski period od 1. juna do 31. decembra 2021. godine, iz razloga da bismo sledeće godine, tačnije u toku 2022. godine, imali usklađene, tačnije sinhronizovane ugovore od 1. januara do 31. decembra 2022. godine i na novoj i na staroj zelenoj pijaci. Svi zainteresovani za učešće na licitaciji su u obavezi da nose zaštitne maske i da se pridržavaju propisanih epidemioloških mera koje važe na pijaci.